Ukrajinske snage u Donbasu trpe značajne gubitke u ljudstvu, na oružanju i vojnoj opremi. Samo tokom oslobađanja Svjatogorska u Donjeckoj Narodnoj Republici, za tri dana borbe likvidirano je više od 300 ekstremista, saopštio je na redovnom brifingu portparol Ruskog ministarstva odbrane general-major Igor Konašenkov. On je dodao da je pored toga uništeno 6 tenkova, 15 oklopnih borbenih vozila različite namene, 36 komada artiljerijskog naoružanja i minobacača, 4 višecevna bacača raketa Grad i preko 20 vozila. Konašenkov je naglasio i da je u regionu naselja Čugujevu u Harkovskoj oblasti uništeno skladište goriva koje se koristi za tehniku oružanih snaga Ukrajine. Još je dodao da su vazdušno-kosmičke snage Rusije gađale visokopreciznim raketama pogon za proizvodnju oklopnih vozila u Harkovskoj oblasti, gde su se remontovala oklopna vozila oružanih snaga Ukrajine. Sredstva ruske protivvazdušne odbrane, prema njegovim rečima, presrela su tri rakete .U kao i pet raketnih sistema Smerč u Hersonskoj oblasti. U saopštenju se navodi da je operativno-taktička avijacija tokom dana uništila 63 položaja ukrajinskih snaga, kao i njihovu vojnu opremu. Usled vazdušnih udara ruske avijacije uništen je komandni punkt 14. mehanizovane brigade oružanih snaga Ukrajine, više od 160 nacionalista, 8 tenkova, 2 višecevna bacača raketa Grad, artiljerijska baterija, stanica za elektronsko ratovanje i 13 vozila različite namene. Konašenkov je također istakao da su ruska sredstva protiv vazdušne odbrane oborila dva ukrajinska aviona MiG-29 kao i helikopter Mi-8 u Nikolajevskoj oblasti. Pored toga, eliminisano je i 11 bespilotnih letelica. General Major naglasio je da su vazdušno-kosmičke snage Rusije visokopreciznim raketama pogodile dva komandna mesta i bateriju višecevnih raketnih sistema Uragan. Dodao je i da su iste snage uništile 4 ukrajinska skladišta sa naoružanjem i municijom.